Gospodo novinari, pošto... Nove promene u lokalnom parlamentu. Doskorašnja odbornica Socijalističke partije, Sanja Stojanović, prešla je u odborničku grupu Srpske napredne stranke. Na današnjoj konferenciji za novinare ona je objasnila svoje razloge za ovakav potez. Ja kao odbornica Skupštine opštine Pirota podržavam program za razvoj opštine Pirot do 2020. godine za koji se zalaže odbornička grupa Srpske napredne stranke. Izražavam žaljenje zašto Socijalistička partija Srbije i na lokalu nije u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom kao to što je to slučaj i na republičkom nivou, jer bi se na taj način mnogo lakše zdrave ideje iz plana za razvoj Pirota do 2020. godine sprovele u delo zbog veze sa ministarstvima i republičkim institucijama. Još jedan razlog zašto pristupam odborničkoj grupi SNS-a je i to moje nezadovoljstvo lošom privatizacijom 1. maja i što 1300 radnika te firme ostaju na ulici. Ja kao levičar po ubeđenju ne mogu dozvoliti sebi da učestvujem u radu vladajuće većine koja ne vodi brigu o radnicima, već od njih pravi socijalne slučajeve. O jačanju odborničke grupe SNS-a u lokalnom parlamentu govorio je i odbornik i narodni poslanik Dragan Todorović. Sve ovo što radimo, ne radimo ni iz kakvog drugog razloga, ni iz kakve druge pobude, već samo iz želje da se stvari preduprede, one koje su negativne, a da se pripremi situacija za ostvarivanje onih pozitivnih stvari koje pre svega mogu da znače vođenje računa o ekonomskom socijalnom stanju naših građana i poboljšanje uslova za funkcionisanje privrede, kao i stvaranje uslova za otvaranje novih radnih mesta. Posle novih promjena u lokalnom parlamentu, odbornička grupa SNS-a ima ukupno 23 odbornika od ukupno 56 mesta.